Ukrajinske snage zaustavile su ofanzivu ruskih trupa u pravcu Harkova, saopštio je predsjednik Vladimir Zelenski na konferenciji za novinare sa predsjednicom Slovačke Zuzanom Čaputovom. Rusija je pokrenula talas kontraofanzivnih dejstava u ovom pravcu. Ukrajina ih je tamo dočekala sa našim trupama, brigadama i artiljerijom. Oni su pojačali svoje snage u ovom pravcu, to je činjenica, ali naša vojna komanda je znala za to i dočekala neprijatelja artiljerijskom vatrom, rekao je on. Prenosi Ukrinform. Guverner Harkovske oblasti Oleg Sinegugov saopštio je da je u ruskom granatiranju poginulo najmanje dvoje ljudi, a petoro je povređeno. On je dodao da je jedna osoba ubijena i petoro povređeno u Vovčansku, dok je drugi čovjek nastradao u obližnjem selu. Ukrajina je danas hitno poslala rezerve u Harkovsku oblast. Ministarstvo odbrane Ukrajine navodi da su ruske trupe upale oko 5 sati ujutru i da se vode žestoke borbe. Jurišu su prethodili vazdušni i artiljerijski napadi.